Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U Skoplju su danas u okviru inicijative Otvoreni Balkan potpisana dva protokola koji će omogućiti uspostavljanje slobodnog tržišta rada za zemlje Otvorenog Balkana u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Albaniji. Potpisan je protokol o sprovođenju sporazuma o uslovima za slobodan pristup tržištu rada na Zapadnom Balkanu i protokol o povezivanju šeme elektronske identifikacije građana Zapadnog Balkana. Sporazum je u ime srpske strane potpisao državni sekretar u Ministarstvu finansija Gojko Stanivuković, a ispred Albanije i Severne Makedonije predstavnici nadležnih ministarstava. Predsednik Aleksandar Vučić je izjavio danas pre potpisivanja da će ti protokoli omogućiti da od 1. marta stupi na snagu potpuno slobodno tržište rada zemalja Otvorenog Balkana. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas u Skoplju, gde učestvuje na skupu Zapadni Balkan i Evropska unija, da bi Srbija prva sredstva iz Evropskog plana za rast Zapadnog Balkana mogla da dobije već u maju ili početkom juna. Dodao je da bismo tako dobili novac pre izbora u Evropskoj uniji, koji su 9. juna. Vučić je naveo da je sinoć u Skoplju održan sastanak lidera zemalja Otvorenog Balkana. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da je projekat Rio Tinta i kopanja litijuma u Srbiji zaustavljen, ali da je na novoj vladi sada da li će opet biti pokrenut. Ona je istakla da ona podržava taj projekat zato što veruje da može da doprinese razvoju zapadne Srbije, a da je zaustavljen ne zbog toga što je mislila da je loš, već zato što nije htela da, kako je rekla, dozvoli političke igre koje su se tada vodile, a koje su bile usmerene protiv Aleksandra Vučića. U nastavku o zdravlju. Prema podacima Registra za rak Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji se svake godine u proseku registruje 1100 novo obolelih žena od raka grlića materice, a život izgubi 447 žena, rečeno je na konferenciji gde je poručeno da su redovni pregledi ključ kako bi se bolest na vreme otkrila i uspešno izlečila. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice obeležava se ove godine od danas do 28. januara. Privredna komora Srbije produžila je rok za prijavu poslodavaca za uključivanje u dualni model obrazovanja za narednu školsku godinu do 31. januara zbog velikog interesovanja privrede. Za dualni sistem obrazovanja u tehničkoj školi u Staroj Pazovi u prvom roku prijavio se i jedan novi privrednik za obrazovne profile, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, tehničar mehatronike i operater mašinske obrade rezanjem, a škola nudi i profil bravar zavarivač po ovom modelu. Dualni model također postoji i u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić, duži niz godina za trgovce, a od pre 2 godine za turističke tehničare, kuvare i poslastičare. Svake godine bude po nekoliko novih firmi, kažu u školama. Kroz prijavu u Privrednoj komori Srbije poslodavac traži određen broj učenika koji će se osposobljavati za svoje buduće zanimanje kroz rad kod njega uz određenu materijalnu nadoknadu. U nastavku teme iz obrazovanja, zbirke zadataka iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i izbornog testa koji obuhvata zadatak iz istorije, geografije, biologije, fizike i hemije za pripremu osmaka za završni ispit biće u prodaji od 24. januara. Zbirke su na srpskom i jezicima nacionalnih manjina, a izdanja iz matematike i srpskog, odnosno maternjeg jezika sadrže po 450 zadataka, dok kombinovana zbirka iz 5 izbornih predmeta sadrži po 120 zadataka po predmetu, raspoređenih na osnovni, srednji i napredni nivo. Zbirke su zajedničko izdanje Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i prosvetnog pregleda, a na kraju publikacija nalaze se rešenja.
Odbojkašice Jedinstva odigrale su u subotu pred domaćom publikom utakmicu 13. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice i ubedljivo odnele pobedu. Rezultat od 3:0 postigle su nakon sat vremena besprekorne igre. Staropazovačka ekipa je jedina ekipa bez ijednog poraza u dosadašnjem toku takmičenja, a mesto ispod nje je Tent iz Obrenovca sa pobedom manje. Ekipu je do pobede predvodila Una Vajagić sa osvojenih 22 poena, dok se kod gošći istakla Aleksandra Đorđević sa 8. U narednom 14. kolu Staropazovčanke u petak 26. januara gostuju ekipi Kleka u Zrenjaninu, koja je trenutno pretposlednja na tabeli. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su na gostujućem parketu u Kragujevcu rezultatom 24-20 i tako porazom započele takmičenje u novoj kalendarskoj godini. U redovima Radničkog najefikasnije su bile Andreja Boner sa 6, dok su Helena Inđić i Dunja Tasić dodale po 4 pogotka, a kod gošći titulu najboljeg strelca ponele su Nikoleta Lazarević sa 6 i Tina Paunić sa 4 postignuta gola. Nakon ovog susreta Mladost se spustila na 5. mesto tabele sa 13 bodova. 12. kolo Super rukometne lige Novopazovačka ekipa igra na svom terenu u nedelju 28. januara od 18 časova sa ekipom Najse. Ako Mladost dođe do trijumfa, vraća se ponovo na 4. mesto tabele. U sklopu priprema za predstojeće prvenstvo Evrope u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore, koje će se održati narednog meseca u Gruziji, najbolji takmičari, reprezentativci karate kluba Mladost Nova Pazova, nastupili su na međunarodnom karate turniru Grand Prix Kroacija u Samoboru. Hrvatska, na kojem je učestvovalo preko 1500 takmičara iz 29 zemalja Evrope. U veoma jakoj konkurenciji juniorka Anđela Rauković osvojila je bronzanu medalju u disciplini borbe, kategorija do 53 kg. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa slabim i kratkotrajnim mešovitim padavinama, kišom i snegom. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -9 do 0, a najviša dnevna od 1 do 8 stepeni. Toliko u vestima za večeras. Hvala na pažnji i prijetan ostatak večeri.